Preko graničnog prelaza između Bosne i Hercegovine i Hrvatske u Gradišci dnevno pređe u prosjeku 300 teretnih vozila. Taj broj nakon ulaska susjedne zemlje u Evropsku uniju mogao bi da bude duplo veći, jer će ovo mjesto uz Bijaču na jugu biti ključno za izvoznike roba biljnog i životinjskog porijekla. Predstavnici lokalne vlasti strahuju od saobraćajnog kolapsa. Moramo isto tako istaći da i sadašnja frekvencija na određenim danima i vremenskim periodima pravi određene čepove i da smo bili svjedoci i kilometarskih kolona u principu na ovom prelazu. Kratkoročno rješenje problema u Gradišci lokalna vlast vidi u proširenju graničnog prelaza, ali za taj posao nema dovoljno novca. Pomoć očekuje sa državnog nivoa. Tu će upravo za indirektno oporezivanje uložiti oko 300.000 konvertibilnih maraka u smislu proširenja same nadstrešnice na graničnom prijelazu Gradiška, uvođenja jedne dodatne trake za teretni saobraćaj, a isto tako bit će posebno regulisan sam saobraćaj od carinske ispostave prema graničnom prijelazu kako bi se stvarale što manje gužve. Zaista su rokovi tako tjesni i mora se upaliti jedna vrsta alarma kod onih institucija koje su nadležne za realizaciju ovog posla. Dugoročno rješenje biće najavljena izgradnja novog mosta preko Save na autoputu Banja Luka-Gradiška i novog graničnog prelaza, ali će za taj projekat biti potrebne godine. Prethodno potrebno je riješiti granični prelaz Bijača za koji traje tenderska procedura izbora najpovoljnijeg izvođača radova. Od tog izvođača ćemo zahtijevati i rad u 3 smjene kako bi i granični prijelaz Bijača bio gotov do početka 7. mjeseca. Od ulaska Hrvatske u porodicu evropskih zemalja strahuju i naši mljekari, jer tamo trenutno izvoze 70% mlijeka. Ibrahim Hotić iz Gradiške jedan je od njih. Kaže da bi eventualni prekid poslovanja sa susjedima za njega značio zatvaranje farme. Treba vlasti Bosne i Hercegovine da oni rade svoj posao, da urade, da to shvate ozbiljno, da ne bi doveli u pitanje mljekarstvo i mliječnu industriju. To bi bilo pogubno. Koliko vlasti u našoj zemlji brinu o poljoprivrednicima ilustruje upravo Hotićev primjer. On je nakon povratka u Gradišku uspio da obnovi imanje, razvije posao i zaposli 10 radnika, i to bez kreditnog zaduženja. Duguju njemu. Od vlade Republike Srpske još očekuje 100.000 maraka neisplaćenih podsticaja za proizvodnju mlijeka.